Predsjednici Nedjelja, dobar dan. Dobrodošli na zvaničnu konferenciju za štampu povodom prve utakmice drugog kola kvalifikacije za Ligu šampiona mladih. Sutra će se od 14 časova na našem stadionu zasjeti fudbalski komentar i fudbalski klub Krasno. Tim povodom danas sa nama šef stručnog štaba omladinske selekcije gospodin Milija Žižić, kapitelj naše ekipe Aleksandar Lutovac. Gospodine Žižić, izvolite vaše očekivanje. Prije svega zadovoljstvo je što je naš fudbalski klub Rad, to je omladinska selekcija, u elitnom takmičenju kao što je Liga šampiona za mlade i zbog toga smo jako zadovoljni svi u klubu. No tu se naša ambicija ne završava, već tek počinje. Naravno, imamo veliku želju da se i u drugom kolu pokažemo što bolje na svetu i da donesemo kvalitet za koji ja mislim da posjedujemo i dugo vremena će tako biti sutra. Analizirali ste protivnika, kako su njihove karakteristike, da je reč o klasičnoj skandinavskoj školi ili nešto drugo? Znate kako, protivnika poznajemo, dobili smo dosta informacija vezano o njima i te kako ih poštujemo, ali u ovom takmičenju nema loših protivnika, samo je pitanje koja je razlika u kvalitetu, jer je u pitanju grupa prvaka i privilegija biti prva države i biti u grupi, elitnoj grupi Lige šampiona za mlade, gdje su sve sami prvaci svih država. Tako da očekujem jedan kvalitetan meč, a očekujem da tu razliku kvalitetu pravimo mi. Hvala. Sada izvolim tvoje očekivanje. Pre svega, dobar dan. Ništa sutra nas očekuje, nova utakmica, jedan fudbalski dan, fudbalski praznik. Mislim da će biti dobra utakmica, da ćemo sve od sebe da ostvarimo ono što smo se dogovorili sa Čarnici, da ispoštujemo taj neki dogovor koji smo uspostavili s trenerima i ako sve to tako uradimo, da nećemo imati neki problem, da ćemo dobro odigrati utakmicu. A sada sve zavisi od nas, tako da pozivam naravno navijača, čekamo puno navijača i daćemo sve od sebe da opravdamo očekivanja od kluba i od naše države i od tih istih navijača. Ima li možda pitanja? Koliko nema, pozvali bi sve ljubitelje fudbala i naše navijače sutra dođu na Banjicu u 14 sati da prisustvuju jednom lepom fudbalskom događaju, jednom spektaklu. Nadamo se pobedi i vidimo se sutra.